Svjedoci smo ovih dana vrlo visokih temperatura sa tek kratkim predahom što se današnjeg dana tiče i zato ljekari savjetuju oprez. U narednim minutama donosimo savjete. Ljeto pokazuje zube, iako temperature u meteorološkim izvještajima prelaze 30 stepeni, na vrelom betonu su i preko 40, a u automobilima više od 50 stepeni. Sve ovo i tekako utiče na naše zdravlje. Nije to tako strašno ako mi naša ponašanja, navike prilagodimo trenutnoj situaciji. Pri tome mislim pogotovo na ove starije osobe i hronične bolesnike. Problem je kod ljudi koji radi na otvoreno. Visoke temperature mogu izazvati različite poremećaje, od onoga toplotnog udara, toplotnih grčeva, sunčanice. Znači, sunčanice i toplotni udar su jedne od težih oblika oštećenja zdravlja pluća, visoke temperature. Ali toplotni udar mi možemo očekivati i kad nije ljetni period. Naši građani trebaju da, to je već više puta rečeno na televiziji ovih dana, znači treba da piju što više tečnosti, ja kažem da je najzdravije piće voda. Možda da jedu neku slaniju hranu, sad imam izobilje voća i povrća. Ljekari savjetuju zaštitu kože, a obavezno je i nanošenje preparata sa zaštitnim faktorima. Trebaju da se oblače laganiju odjeću, nose zaštitne šešire, znači zbog te sunčanice, sunčane naočale. Mogu da borave u prirodi, nije obavezno da boravimo u zatvorenim prostorijama koje su uglavnom klimatizovane, pa više imamo problema sa uticajem klime na zdravlje, znači može se boraviti u parkovima, šumama, selu, uz rijeku, znači tako da nije ono da je zabranjen izlazak. Možda kad su neke velike vrućine, jedno 30 stepeni, preporučuje se da se ne izlazi u tom periodu od 11 do 17 časova ako se ne mora. Kažem, jedino mi imamo ljeti problema sa nekim starijim osobama, kroničnim bolesnicima, malo su nama stalni, znači i kad je kiša i kad je hladno, ali problem sa građevinskim radnicima, znači poljoprivrednicima koji borave vani i oni su uglavnom zdrave osobe pa se i ne čuvaju toliko koliko možda starija ta populacija. Treba izbjegavati alkohol jer on dodatno izaziva širenje krvnih sudova, a ne savjetuju se ni zaslađena gazirana pića. Tokom ljeta birajte hlad i osvježenje potražite pored rijeka.